šta biste vi savjetovali ljudima koji se eto opredeljuju za sadnju jagoda? Da, najpre da podsjetim voćare da je jagoda jedina zeljasta voćna vrsta, za razliku od ostalih voćnih vrsta koji se gaje na našem području. Ono što je isto razlikuje od drugih voćaka je to što je optimalan rok za sadnju avgust i prva polovina septembra. Dakle, upravo sad ovo vreme. Baš tako. Sada postoji i malo ranija sadnja, odnosno ukoliko proizvođači koriste frigo živiće, to je isto u ekspanziji zadnjih godina, a to su u stvari živići jednogodišnji, proizvedeni znači u prošloj godini i čuvani u kontrolisanim uslovima, odnosno u hladnjačama, i oni već mogu da se sade od prve polovine jula i do kraja avgusta. Druga stvar je, ukoliko se sada koriste za proizvodnju živići, to su kontejnerske sadnice, znači sa substratom, i tako da postoji još jedan vid sadnje, znači to su živići iz tekuće vegetacije, i to bi trebalo negde da bude od druge polovine avgusta, jer razlog tome je što oni nisu dovoljno razvijeni, znači oni tek sada otprilike stasavaju za sadnju, odnosno imaju koliko toliko dobar razvijen korenov sistem i prečnik bokora, odnosno bokor je dobro razvijen korenov vrat. Koje vrste, koje sorte zapravo treba koristiti, šta u tom pogledu savjetujete? Što se tiče asortimana, tu proizvođači, odnosno voćari, bi trebali sami da odluče. Ono, samo da napomenem da je sorta Zenga Zengana još uvek neprikosnovena, ili to je lider sorta koja je interesantna za industriju, odnosno za hladnjačare. Je sada, obzirom da u Pirotu interesantna i kao stona voćna vrsta, znači to je prvo voće, to je sezonsko voće, znači interesantne su i ove stone sorte jagode. Šta biste savjetovali poljoprivrednicima oko pripreme zemljišta, oko pripreme terena, pre nego što se krene sa sadnjom? Da napomenem i to da kao i za sve voćne vrste, tako i za jagodu, znači po pravilu bi priprema trebala da bude godinu dana ranije, odnosno svi voćari, dana ranije da planiraju proizvodnju, da se zemljište, da bi moglo blagovremeno da se pripremi, trebaju da razmišljaju da to bude i neki predusev poput žitarica ili neka okrupavina i tako dalje, i popraviti zemljište, znači ko sada planira da sadi, bi trebalo da bude pripremljeno tokom jula, odnosno sada je zadnji moment da se završi pripremljeno zemljište. Kada ste malo čas rekli da ovo je jedan savremen zasad, ovde primećujem folije, nisam primetio da li je postavljen sistem kap po kap. Šta u tom pogledu savjetujete? Zadnjih godina, znači, uglavnom svi proizvodjači idu na crnu polietilensku foliju, znači, apsolutno ima više prednosti. Malo, par dana ranije stigne rod za sazrevanje, znači koja god sorta da se posadi. Manje su podloženi bolestima i štetočinama jagode, i što je najbitnije, plodovi budu čisti, ne budu zaprljani. Znači, to je ta prednost. I trava oko bokora, oko sadnica jagoda, bude manje trave. Što se tiče vode, znači, po pravilu tu ne bi trebalo da se postavlja pitanje za vodu, jer se smatra da jagoda bez vode ne bi trebalo da se proizvodi. Je sada samo da napomenem, i ta letnja sadnja, znači, u druge polovine jula, odnosno sada od druge polovine avgusta, znači sa ovim živićima, je obavezna, kako prilikom sadnje, znači to bi prilike bilo trpa i politra u sadnici, znači tako bi i voda trebala da je sada dana, zavisno zemljišnjih uslova, pa i tokom se voda. Koje površine su na našem području zastupljene pod jagodom? Ne postoji ta neka velika tradicija za proizvodnju jagode, međutim unazad, znači po evidenciji, znači po 10 hektara da su ovi manji proizvodjači sa negde 10, 15, 20 ari. Da napomenem samo još jednu stvar, znači da tu ima možda desetak plastenika pod jagodom, znači gde je proizvodnja još malo ranije, odnosno rod stiže još malo ranije. Znači, plastenik, znači to su kontrolisani uslovi. Interesantno je, znači, što su apsolutno takav rod je izuzetno kvalitetan, ranije stiže, postiže bolju cenu, tako da i to može da bude interesantno za naše voćare.